Hvala gospodine predsjedniče. Poštovani predsjedniče, koleginice, kolege, poslanici. Biosad centar je naučno-istraživački centar priznat u Republici Srbije i širom Evrope i predstavlja jedan od najrazvijenijih i najmodernijih naučno-istraživačkih centara kod nas. Trenutno se nalazi u okviru Fakulteta tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu i sarađuje sa brojnim institutima širom sveta. Delatnost ovog centra obuhvata široku lepezu aktivnosti, baveći se naučno-istraživačkim radom od opšteg interesa, poslovima inovacione delatnosti i transfera naučnih saznanja u praksu. Kako u našoj zemlji ne postoji institucija koja se isključivo bavi problemima razvoja informacijono-komunikacijonih tehnologija i njihovih primjena u ekologiji i zaštiti životne sredine i poljoprivredi kao grani od najvećeg značaja za razvoj privrede uopšte, smatramo da je neophodno formiranje instituta, to je transformacija Biosens centra u institut. O značaju informacijono-komunikacijonih tehnologija i poljoprivrede za Vojvodinu možemo mnogo pričati. Međutim, bitno je da svi shvatimo koliko je važno povezivanje ove dve oblasti. Institut Biosens upravo bi pravio spregu između te dve oblasti. Vojvodina je prepoznatljiva po ovim oblastima i ona joj donose najviše prihoda, a u budućnosti će biti njihov osnov privrednog rasta. Već sada u Vojvodini posluje preko 500 firmi koje se bave informacijono-komunikacijonim tehnologijama i koje dostižu godišnji obrt od preko 100 miliona evra. Svake godine nekoliko stotina studenta upisuje studije iz ove oblasti, ali nažalost do sada nije postojao ni jedan institut koji se bavio naučnim istraživanjem u ovoj oblasti. Sa druge strane, poljoprivreda se danas susreće sa velikim problemima i takozvani klasičan pristup radu ne može da garantuje održivost i efikasnost. Održivost poljoprivrede se danas može osigurati jedino primjenom novih tehnologija. One pomažu poljoprivrednim proizvođačima da bolje spoznaju procese na svojim njivama i gazdinstvima, bez obzira kojom se granom poljoprivrede bave. Napredne tehnologije pružaju informacije o usevima, potrebama za tretmanima, suzbijanja korova i štetočina, informacije o vremenskim uslovima, informacije tokom procesa proizvodnje mleka i sve to u realnom vremenu, bez direktnog angažovanja samih poljoprivrednika. Što dalje doprinosi uštedi u potrošnji goriva, đubriva i hemijskih sredstava. Sve to ne samo da smanjuje troškove proizvodnje, nego doprinosi smanjenju negativnog uticaja na životnu okolinu. Formiranjem ovog instituta prevazišli bi se i problemi koji evidentno postoje u radu univerziteta u Novom Sadu i drugih univerziteta u regionu, a tiču se naučno-istraživačkog rada. Najveći problemi se odnose na nedostatak institucionalne podrške istraživačima i pojedincima, što direktno utiče na smanjen priliv novca u naučne oblasti iz evropskih fondova, koji iznose i do nekoliko milijardi evra godišnje, a barem deo tih sredstava bi mogao doći baš u našu zemlju. Takođe, odlazak mladih istraživača i uopšte visoko obrazovanih mladih ljudi sa Novosadskog univerziteta zbog nedostatka kompetitivnih radnih mesta, što bi barem u jednom delu moglo da se spreči osnivanjem novog instituta. Prema procenama univerziteta u Novom Sadu, samo naredne dve godine će na ovom univerzitetu doktorirati preko 30 mladih istraživača koji po svojoj oblasti gravitiraju ka novom institutu. Još jedan problem je nepostojanje efikasnih mogućnosti za pruženje istraživačkih i razvojnih usluga pokrajinskoj vladi u multidisciplinarnim oblastima od opšteg interesa kao što su monitoring životne sredine, precizna poljoprivreda ili bezbednost hrane. Zatim, nedovoljno je razvijena i neefikasno iskorišćena naučno-istraživačka oprema i infrastruktura. To podrazumeva neefikasno korišćenje resursa za eksperimentalne radove doktoranata sa Novosadskog univerziteta, ali i neprivlačenje novih studenata iz zemlje i inostranstva koji žele da doprinose oblastima kojima će se baviti Biosens institut. Svi ovi problemi bi bili u dobroj meri rešeni osnivanjem jedne ovakve naučne institucije koja bi i dalje nastavila da deluje u okvirima Novosadskog univerziteta, ali sa većim mogućnostima nastupa na konkursima kod evropskih fondova.
Za formiranje Biosense instituta nisu potrebna nikakva dodatna izdvajanja iz budžeta. Osnivački kapital u iznosu od oko 85 miliona dinara sastoji se od opreme koja se institutu daje na korišćenje. Institut će se finansirati iz sobstvenih sredstava, učestvujući na domaćim i stranim konkursima za projekte iz oblasti naučno-istraživačkog rada, tako da će i u buduće opterećenje budžeta autonomne pokrajine Vojvodine biti minimalno. Takođe, obezbeđen je i prostor u kom će se obavljati delatnost, to je zgrada rektorata, u kojoj je predviđeno oko 470 kvadratnih metara koji su potpuno opremljeni za laboratorijsko i kancelarijsko poslovanje. Očekujemo da ovaj institut u bliskoj budućnosti nađe svoje mesto u naučno-tehnološkom parku Univerziteta u Novom Sadu koji je u izgradnji i time zadovolji svoje potrebe za prostorom na duže vreme, imajući u vidu perspektivu instituta i samim tim povećanje broja zaposlenih u narednom periodu. Prema nekim procenama, Biosense institut bi u narednom periodu zaposlio između 100 i 120 visoko obrazovanih mladih ljudi, što je jedan od razloga zbog kog ćemo glasati za usvajanje ove odluke i u buduće podržavati rad ovog instituta. Mislimo da je čast i privilegija učestvovati u osnivanju ovakve naučne institucije, naročito kad uzmemo u obzir da je ovo prvi naučni institut u proteklih 40 godina koji osniva državni organ u Republici Srbije. Značaj ovog instituta prepoznala je Evropska komisija, uvrstivši Biosense centar u projekat Antares u okviru Horizont 2020 teaming poziva. Ovaj projekat predviđa 29,4 miliona evra za razvoj novog instituta i njegovo prerastanje u Evropski centar ekscelentnosti, vodeću Evropsku naučnu i istraživačku instituciju koja će za cilj imati ubrzanje privrednog rasta celog regiona. Zbog realizacije ovako velike investicije koja je od ogromnog značaja za autonomnu pokrajinu Vojvodinu i za Republiku Srbiju, bilo bi neophodno formirati zasebno pravno lice, a u okviru univerziteta u Novom Sadu. S obzirom na to da Biosense centar već sada ima potreban kadrovski potencijal koji kako u pogledu strukture i broja istraživača, tako i u pogledu stručne spreme, iskustva i strukture pratećeg osoblja kojim raspolaže u potpunosti zadovoljava uslove predviđene zakonom, te nema prepreka za njegovu transformaciju u institut. I na kraju, nadam se da će Biosense institut što pre biti akreditovan, kako bi mogao da započne sa svojim radom, a u najskorije vreme i prerasti iz istraživačko-razvojnog instituta u viši rang instituta, to jest najviši rang istraživačke delatnosti u Srbiji, to je naučni institut. Poslanici Lige socijaldemokrata Vojvodine će glasati za donošenje ovakve odluke. Hvala vam.